أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسح لهذه الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في سبيله فوق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه جل في علاه. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بضعة، وكل بضعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. زيست أصبح والا إزاه والا بفدا الله سبحانه وتعالى لدارو سرقا بوستيجي لدارو سودني غدانا onome koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi i da mu svoju uputu, taj je od upućenih. A koga Allah subhanahu wa ta'ala svojom pravednošću u zabludi ostavi, nećeš mu naći ni zaštitnika ni pomagača. Zaista su ovo velike riječi. Zaista su ovo riječi o kojima čovjek svakodnevno treba da razmišlja. Šta treba da ti bude cilj na ovom svijetu, čemu treba da težiš? Samo da razmišljaš o ovim riječima, dovoljno ti je cijeli život da sebe zaposliš. Ako nećeš o ovim riječima da razmisliš i o Allahovoj uputi i ono, i o mogućnosti da te Allah subhanahu wa ta'ala uputi ili ne uputi, o čemu ćeš razmišljati? O ljudima, o njihovim postupcima, od onoga od čega nećeš imati nikakve koristi na dan kada neće biti ni dinara ni dirhema, kada će biti samo dobra i loša djela. A ako Allah subhanahu wa ta'ala ostavi čovjeka u zabladi, njegovom zaslugom, zaslugom tog čovjeka, taj čovjek zaista neće imati ni zaštitnika ni pomagača. A zatim donosimo salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, naše majke, njegove žene i na sve one koji slijede poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iskreno nosijeći u srcu ono sa čime je došao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Od milosti Allaha subhanahu wa ta'ala prema ljudima su neka pravila koje Allah subhanahu wa ta'ala postavlja na ovoj zemlji da bi ljudi slijedili ta pravila. Od milosti Allaha subhanahu wa ta'ala prema svojim robovima jeste taj da je čovjeku pokazan šta je pravi put, a šta je krivi put. Od milosti Allaha subhanahu wa ta'ala prema njegovim robovima jeste da on nije dao ljudima da oni nekoga upućuju ili u zabudi ostavljaju. Jer da je tako, da je Allah subhanahu wa ta'ala dao tu privilegiju ljudima, nastao bi nered na zemlji. Od milosti Allaha subhanahu wa ta'ala prema ljudima jeste da se oni ne brinu o tome šta će jesti i kako će ovaj život proživjeti. To su sve milosti Allaha subhanahu wa ta'ala koji daje robovima na ovom svijetu. I shodno tome Allah subhanahu wa ta'ala iz njegove milosti prema svojim robovima ne opterećuje čovjeka preko njegovih mogućnosti. I niko neće biti opterećen osim ono što je u mogućnosti. I neće biti pitan za ono što nije bio u mogućnosti da uradi. Kako smo rekli da od milosti Allaha subhanahu wa ta'ala
nije dao ljudima da oni upućuju nekoga ili u zabludi ostavljaju, Allah subhanahu wa ta'ala također i svoje milosti obećaje da onaj koji bude pozivao u Allahu vjeru, da njemu nagrada neće biti, da njemu nagrada neće biti uskraćena ni oduzeta. Vidite li milosti Allaha subhanahu wa ta'ala? Ti pozoveš čovjeka sa iskrenim nijetom. Uopšte nije bitno da li će se on odazvati ili neće. Uz Allahovu pomoć ti ćeš imati nagradu zato što si ga pozvao. I to je onaj tvoj, to je tvoj cilj, to je tvoj cilj koji treba da radiš na zemlji. Ne da se brineš hoće li neko biti upućen ili neće, već da ga pozoveš na najlepši način, onako kako nas je poučio Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i da se ne brinemo za nagradu. Pa ako mi budemo sebebom da se neko uputi i da neko bude upućen, Allah subhanahu wa ta'ala nam također obećaje nagradu, s tim da tom čovjeku neće biti uskraćena nagrada. Ne trebamo se obazirati šta će ljudi oko nas govoriti. Govorit ćemo o događaju koji se dogodio u ovo naše današnje vrijeme, koje prenosi šejh Muhammed el-Arifi. Kaže, bio sam u posjeti jednom gradu sa Saudijskoj Arabije. Pa sam išao od mjesta do mjesta držeći predavanje. Pa mi je, kaže, došao upravnik zatvora. Pa mi je, kaže, ponudio da održim predavanje u zatvoru ljudima koji su osuđeni na smrtnu kaznu. Ne bi li, kaže, uzeli pouku. Pa sam, kaže, otišao u taj odjel gdje su zatvorenici osuđeni na smrtnu kaznu. I kaže, vidio sam svakakvih ljudi. Međutim, kaže, među tim ljudima je bio jedan mladić koji mi se nije uklapao u tu sredinu. Bio je, kaže, lijepog izgleda, nosio je bradu. Šta god bi, kaže, ja rekao bi džezak Allah harijaši, Allah te pomogu, Allah te uputio, pa mi, kaže, nije bilo jasno. Pa sam im, kaže, dao neke savjete tu, pa sam izišao i popričao sam sa upravnikom zatvora, pitajući ga o tome ko je taj momak. Kaže, taj momak se bio počeo družiti sa čestitim društvom i čestitim momcima. Bio se počeo družiti sa momcima koji su išli na mjesta gdje se spominje Allah subhanahu wa ta'ala. Bio se, kaže, počeo družiti sa momcima koji se trudi da u svoje živote uvedu nešto od sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Koji su se trudili da žive život na ovom svijetu onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik zadovoljni time. I kad je počeo to da praktikuje, kad je počeo da ide u halke Kur'ana, u halke i u desove, kaže, to je njegovom ocu počeo da bude krivo. Pa je počeo da se trudi na sve mogući način da ga odvrati od tog puta. Počeo je sa prijetnjama, ucjenjivanjem. Međutim, što je, kaže, više, on utjecao na mladića, mladić je sve više bio privržen Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj vjeri. Vidite li puteve šeitana subhanahu wa ta'ala i njegovu misiju na ovom svijetu? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ke metheli šeitani idh kale insani kvrta lenna kefara kale inni beri unike inni ehafu Allahe rabbel alamin. Kaže, kao primjer šeitana kada dođe čovjeku i kaže, učini kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. I kada, kaže, čovjek učini kufr Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže, ja se tebe odričim. Ja se bojim Allaha subhanahu wa ta'ala. Da bi otac od ovog mladića došao u njegovo društvo i donio mu ključeve od auta. Novo auto i navedi marku koja je auta. Kani se, kaže, toga društva, kani se toga društva, ja ti poklanjam novo auto iz fabrike. Normalno mladić nije bio dovoljno sazri, bio je u godinama kada žudi. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala, wa entum tuhibbuna mara hubben džema. Vi kaže svi volite imetak. Pa je taj, kaže, poklon zaintrigirao mladića. Pa je počeo da se udaljava od tog društva. Normalno kad odemo od jedne strane, priključimo se drugoj. Počeo je, kaže, da se druži sa momcima koji konzumiraju alkohol, koji se drogiraju, koji hodaju, koji ovo, koji ono, i čine razne druge grijehe. Međutim, njegovom ocu je srce bilo smireno da je on sa takvim društvom, a ne sa onim s kojima je bio na početak. Dok, kaže, jedne noći nisu došli na plažu, pa su se, kaže, napili i konzumirali neka druga opojna sredstva
I naišao je čovjek ni kriv ni dužan, pa je, kaže, taj mladić ubio čovjeka. Pa je, kaže, taj mladić ubio čovjeka. I šeitan je odradio svoj posao, glava za glavu, u zatvor i čeka prezetu smrtnu kaznu. Kaže, tako mi Allaha, njegov otac, kad god je došao u zatvor, nije mogao da progovori jednu riječ. Nije mogao da progovori jednu riječ. Ne može, kaže, gleda ga i samo okreće glavu i plače. Pa se, kaže, vrati kod upravnika zatvora, on je vidio, on je vidio šta je uradio. Odem, kaže, u džamiju, vidim te mladiće s kojima je moj sin bio, s kojima se bio počeo družiti. Ona je, kaže, upisao fakultet za medicinu, ona je zaposlen, ona je ovo, ona je ono. I kaže, tako mi Allah vidi mjesto svoga sina među njima, a njega više nema. Njega više nema. Pa nije li pouka u svemu ovom? Nisu li ovo primjeri oko koji treba da se zamislimo? Nisu li ovo primjeri koji nam Allah subhanahu wa ta'ala jasno pokazuje? Nisu li ovo primjeri da ne možemo da kažemo, pa dobro, to je bilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba, ne možemo mi to iznijeti? Nije tako, nije tako, vallahi, braće moja draga. Nema nam spasa osim da se iskreno predamo Allahu subhanahu wa ta'ala i vjeri Allaha subhanahu wa ta'ala. I da prihvatimo ono sa čim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Jer otićemo u zabudu. Šta je propast? Šta je ono što nam nudi ovaj prolazni i prljavi svijet? A šta je ono što nam nudi Allah subhanahu wa ta'ala? Šta je pojam vječnosti i šta je pojam kratkog uživanja? Kratko uživanja, igra, zabava, tako Allah subhanahu wa ta'ala, tako Allah subhanahu wa ta'ala oslovljava dunjalku. Pa najviše što bi mogli da imamo na ovom dunjalku jeste da nam neko da cijeli dunjalku. Hajmo sad hipotetički gledati. Da nam neko cijeli ovaj dunjalku da. Da raspolažemo sa njim, da ga imamo u ruci, da ga možemo obilaziti, da sav bude pod našom moću. To je najviše što bi nam neko mogu ponuditi na ovom svijetu. Najviše. Cijeli dunjalu. I koliko? 70, 80, 100, pa neke 500 godina. A šta Allah subhanahu wa ta'ala obećava? Zadnjem čovjeku koji uđe u džennet, zadnji čovjek koji će ući u džennet, koga će Allah subhanahu wa ta'ala izbaviti iz vatre, i zadnji kojeg će uvesti u džennet, kad vidi šta mu Allah subhanahu wa ta'ala, zbunit će se, krenut će mu suze. Zar se, kaže, šališ, zar se, kaže, gospodaru, šališ sa mnom, a ti si onaj koji je stvorio sve? Zar se, kaže, gospodaru, šališ sa mnom, a ti si onaj koji je stvoritelj? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, idi, kaže, i tebi pripada onoliko koliko dunjaluk i još 10 puta toliko. To je ono što nam nudi Allah subhanahu wa ta'ala. To je ono što nam nudi Allah subhanahu wa ta'ala. Zadnje. Znači imamo ovdje maksimalno. Imamo ovdje maksimalno što nam neko može ponuditi. To je jedan taj dunjal koji postoji. Imamo ono najmanje što Allah subhanahu wa ta'ala nudi. Pa čemu treba težiti? Čemu treba ići? Čemu treba ići? Za čim se boriti? Tako mi Allah, što, kako kaže Hasan al-Basri, o čovječe, kaže, ti nisi ništa drugo osim jedna skupina dana. Nisi, kaže, ništa drugo osim jedna skupina dana. Svaki dan dio tebe nestane. Svaki dan dio tebe nestane. Ne imate. Primakneš li smrti. Evo, bili smo svjedoci prije dva dana. Šta se desilo? Mladić od 20 godina. Tako mi je Allah da mu je neko pokazao mjesto gdje će okončati svoj život. Nasmio bi se tome čovjeku. Nasmio bi se tome čovjeku, rekli bi, gdje ću ja tu preseliti, ja tek postao na život. Svakog od nas čeka ta zasjeda i doći ćemo u nju. Nećemo moći izbjeći koliko god se trudili da je zaobiđemo, da ne mislimo o njoj, da mislimo o nečem drugom, da se zabavimo, tako mi Allah subhanahu wa ta'ala idemo prema tom mjestu. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala od 5 gajb stvari koje čovjek ne može da zna, inna Allaha 'indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kaže, zaista je kod Allaha subhanahu wa ta'ala znanje o času, o sudnjem danu. I zaista Allah subhanahu wa ta'ala spušta kišu. Spušta kišu onako kako hoće.
Jer kaže Ibn Abbas, a on je bio od onih koji su znali tumačiti Kur'an, kaže Allah subhanahu wa ta'ala svake godine na zemlju spusti istu količinu kiše. Svake godine se na zemlju spusti ista količina kiše. I Allah subhanahu wa ta'ala traži mjesta gdje će spuštati kišu iz svoje milosti. Pa kaže, ako nema ljudi koji zaslužuju kišu, Allah subhanahu wa ta'ala tu kišu spušta nam. Spušta je ribama. Ali Allah ono što odredi, to će biti tako. Da li je Allah subhanahu wa ta'ala sljedeća stvar koja je gajb ljudima i koja neće biti, o kojoj ljudi ne mogu dokučiti znanje? وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ. Allah subhanahu wa ta'ala zna ono što se dešaje u maternicama majke. Samo Allah subhanahu wa ta'ala zna to. Kad se pođu oni kromozomi dijeliti, kad pođe ono što danas nauka ne može da odgoneti koja je savršenost toga, to je stvaranje Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala hada halkullah, to je kaže Allahovo stvaranje, فَأَنُونِ مَادَ خَلَقَ الَّذِينَ مِنْ بُونِ. Pa mi kaže, vi pokažete ono što vi stvarate. Isto tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala se ne stidi da navede primjer mušice. Pa gdje je ta tehnologija? Gdje su ljudi? Gdje su mozgovi? Ima li iko da može da napravi nešto ili da stvori ono što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio? Nema Allah. Allah subhanahu wa ta'ala je savršen stvoritelj. I Allahu ćemo se svi vratiti. I tako mi Allaha, Allah nema koristi od naših ibadita. Leha ma kesebet ve alejha ma ektesebet. Svakome pripada ono što je zaslužio i ono što uradi. Allah subhanahu wa ta'ala ne može mi koristiti naši ibadeti i ne može mu naštetiti naše neposlušnost. Naš ma'asijet. Allah subhanahu wa ta'ala je neovisan i hvala i dostojan. Allah subhanahu wa ta'ala za sebe kaže ma huwa yut'imu wa la yut'am. On je kaže taj koji hrani, a kome hrana ne treba. Pa kome se trebamo obraćati? Od koga trebamo tražiti? O čemu trebamo razmišljati, šta je naša misija na ovom svijetu? Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže efe neđa'li muslimine kel uđirmin. Zad ćemo, kaže, vjernike učiniti kao nepravednike. Malekum kejfe tahkumu. Šta vam je? Kako rasuđujete? Malekum, šta vam je? Kako rasuđujete? U drugom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže tam hasibe alladhi najtaru sayyi'at. Zar kaže, misli oni koji radi, koji sakupljaju loša djela, an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat, da ćemo ih, kaže, učiniti kao one koji vjeruju i dobra djela čine, sawa'u mahyahum wa mamatuhum, da će, kaže, njihov život, njihova smrt biti isto, sa'a ma yahkumun. Žalostno je i jadno to kako oni rasuđuju. Pa ne treba li vjernik da u ovim ajetima nađe svoj smiraj. Da sve što uradiš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, da sve što uradiš radi Allaha subhanahu wa ta'ala, za tvoje dobro koje uradiš, da ćeš doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala i to ćeš naći sačuvan. To ćeš naći u kasi. To ćeš naći poput jedne sehare koju kada otvoriš i nađeš u njoj puno ljepoti. Još ti Allah subhanahu wa ta'ala dao još neke privilegije na to. Uvećao ti to. U desetorostručju, u sedmostruku, 700 puta povećao i još puno toga. Pa kad to nađeš, kad to otvoriš, zati se neće lice ozariti. Pa to je priroda čovjeka, braćo moja draga, na ovom svijetu. Kad mu dođe nešto lijepo, a nije se tome nadao, kako mu se samo lice ozari? Kad mu dođu neke pare koje se ne rade, pa mu to neko dadne, kako mu se samo lice ozari? Kad mu se nešto pojavi čemu se nije nadao, neko dobro, kako mu se samo lice ozari? Pa zamislite kada dođemo pred Allaha subhanahu wa ta'ala na dan najvećih straha. Kada neće biti imetka, neće biti novca, neće biti ničega, pa nam Allah subhanahu wa ta'ala otvori knjigu naših dobrih djela. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala otvori našu knjigu dobrih djela. Pa ćemo
u toj radosti, u tom veselju, podići ćemo tu knjigu desnom rukom pa ćemo reći ha umukra u kitabije. Ovo je, kaže, moja knjiga, čitajte knjigu moju, ponosit ćemo se time. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će se ponositi svojim dobrim djelima. I da budemo od onih koji će ući u džennet bez polaganja računa i da ćemo steći Allahovu milost i gledanje, milost gledanja u plemenito lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Da li Allah subhanahu wa ta'ala u prije stvari koje su gajb, koje ne zna niko, kaže vama tedri nefsum mada taksibu gada. Niko kaže ne zna šta će sutra pripremiti. Šta ćeš pripremiti? Kako ćeš skončati? Kako ćeš završiti? Hoće li te Allah baš sutra ostaviti u zabudu? Hoće li sutra biti tvoj dan koji će biti dan tvoje katastrofe, dan tvoje propasti? I kao peta sa kojom Allah subhanahu wa ta'ala završava ovaj ajet, وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. I kaže, niko ne zna u kojoj će zemlji umrijeti. Gdje ćete dočekati ono što te čeka? U kakvom ćete stanju dočekati? Kakav ćeš napustiti ovaj svijet? Jer Allah subhanahu wa ta'ala nas nije zadušio da se brinjemo o Allahovoj odredbi. To nam Allah subhanahu wa ta'ala nije natovario na riječi. Ne trebamo o tome razmišljati, to će doći. Allah subhanahu wa ta'ala i da se ne kune, sve što kaže samo je istina. I ništa drugo osim istini. Ali ono oko čega se mi trebamo brinuti i trebamo se bojati, jeste u kakvom ćemo mi stanju biti kad dođe Allahova odredba. U kakvom ćete stanju zateći Allahova odredba. Pa nećeš li se postiditi kad ti dođe Melekul Meut? Nećeš li se postiditi kad ti dođe Melekul Meut da ti uzme dušu? A na tvom kontu jako malo dobrih dijela. Onoga ogovaru, onoga zakinu. Brinuo se tamo o nekim stvarima za koje te Allah subhanahu wa ta'ala nije zadužio da se brineš. Razmišljao si, razbio glavu o nepotrebnim stvarima, a zapostavio si ono sa čim te Allah subhanahu wa ta'ala zadužio na ovom svijetu i rekao ti da je to tvoje zaduženje na ovom svijetu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A nisam, kaže, stvorio ljude i džine osim da mi robuju. Znao si. Nema danas muslimana, može se reći, nema čovjeka koji nije svjestan ovog ajeta. Ne postoji. Ima li ko da nije saznao za ovo? Šta je njegova misija na ovom svijetu? Šta je njegova misija na ovom svijetu? Ako ne zna Allah subhanahu wa ta'ala ga neće zato ni pitati. Ali svaki onaj koji zna da je njegova misija na ovom svijetu robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, tako mi Allaha bit će pitan. I neće se moći pomjeriti sa svog mjesta pred Allahom subhanahu wa ta'ala dok ne odgovori na to pitanje. Ako si znao što nisi radio po tome, ako si imao problem što nisi tražio da se riješi, ako si tražio pomoć što se nisi obratio onom koji ti može pomoći, tako mi Allah, čovjek neće moći da manevriši kako na ovom dunjalku manevriši. I to je jedna od karakteristika onoga svijeta. Nije to pitanje godina, nije to pitanje hiljadu godina, braćo moja draga, pitanje je vječnosti. Pitanje je vječnosti. Pa molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da za ovaj dunjaluk radimo onoliko koliko ćemo biti na njemu. A da za ahiret radimo onoliko koliko ćemo biti na njemu. Tako je ulema razmišljala. Tako su razmišljali velikani umeta. Jer kaže jedan učenjak, za njega su drugi rekli. Njemu kaže, kad bi sutra došao smrtni čas, on nema više ništa ni dodati ni oduzeti ovjeri. Full. Znači, on je pun. Koliko god može da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala, on robuje. Pa jesmo li mi takvi? Koliko vremena provodimo u igri, u zabavi, u spavanju? U stvarima koje nam se samo mogu obiti o našu glavu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put i da budemo od onih koji će biti uspješni. Na kulu kauli hada astagfirullah li wa lakum astagfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.